Naša prva priča je o svjedocima ratnih zločina. Nakon što su pred Haškim tribunalom svjedočili o grozotama, mnogi od njih u svojim gradovima sreću počinioce. U brojnim slučajevima, u sredinama iz kojih dolaze, izloženi su verbalnim, a nekad i fizičkim napadima od stanovništva koje presuđene zločince smatra herojima. Istraživali smo da li je svjedoke i koliko zaštitila država. Pogledajte priču uz jene ide Đelilović. Nuseta Sivac preživjela je strahotelo ogara Omarska. I danas živi u rodnom prijederu. O ratnim strahotama svjedočila je u nekoliko sudskih procesa u Hagu i sudu BiH. Pred američkim sudom tužila je Radovana Karadžića. Nije prijatno živjeti u gradu gdje ste doživjeli najstrašnije stvari, gdje ste svjedočili protiv onih koji su već izdržali dvije trećine kazne i vratili se kao slobodni građani kad poslije svega onoga što su u Hagu čuli, ali je svjedočenja velikog broja ljudi, opet, opet negiraju zločine koji su se desili u Prijedoru. Većina svjedoka koji su uglavnom i sami žrtve osjećaju se iskoristeni. Sve se vrti oko njih dok ne daju izjavu. Čim se zatvore vrata suda, oni su prepušteni sami sebi. Naime, svjedoci danas vrlo često po svaku cijenu pokušavaju da izbjegnu dolazak na sud i ponovno izlaganje jednoj traumi. Nemaju odgovarajuću zaštu, ne osjećaju podršku društva. Nekako su usamljeni, znate, sve su oni kao da su za jednokrat upotrebu. Po završetku rada Haškog tribunala i nakon svjedočenja žrtava, nijedna institucija u BiH se nije posvetila da im na adekvatan način obezvidi maksimalnu zaštitu. Pogotovo svjedocima koji su svjedočili, jer znamo u sredinama u kojima se vraćaju počinioce i osuđeni ratni zločinci, da su oni faktički još uvijek heroji, a svjedoci su nažalost izloženi i kritikama i verbalnim napadima. Nažalost, imamo i slučajeva gdje, gdje su i fizički čak ovaj, bili napadnuti neki od, od svjedoluka. Prijetnje je dobijala i Nuseta Sivac. Meni direktno nije niko prijetio od njih, direktno, mada je bilo nekih prijetnji, ali ja nisam saznala ovaj, od koga dolaze. Te prijetnje uglavnom su bile verbalne i, e, ili putem telefona ili e, preko nekih ljudi, poznanika, tako da uglavnom osuječene su na vrijeme jer sam ja ovaj, reagirala nadležnim institucijama. U nekoliko sudskih procesa sjedočio je Jedin Ramulić. On kaže da ljudi koji budu uhapšeni i izvedeni pred lice pravde više nisu problem, niti prijetnja. Problem su svi oni koji neće doći na red i oni od kojih svi mi zaziremo i oni koji su potencijalno osumničeni.